Evo, obradovan sam i počastovan time što u ime svoje svete crkve, u ime svog episkopa, braća sveštenika, pa i svog vernog naroda naše crkve, mogu svoj braći i sestrama koji su poznali radost vaskrsenja Hristovog, pa i onima koji to nisu, dakle, da uputim radosni pozdrav: Hristos vaskrse. Radujte se, braću i sestre, jer smrt smrti proslavljamo, jer razorenje ada i vaskrsenje života slavimo. Milost i istina sretoše se, pravda i ljubav celivoše se. Svetlost vaskrsenja Hristovog je obasjala ne samo nebo i zemlju, nego i samu dubinu ada svetlošću neprolaznom, svetlošću kojom svetli radost vaskrsenja koja će nas radovati u sve vekove. Bog vas blagoslovio i sve najbolje od Gospoda vam želim.